I ova sednica opštinskog veća imala je obiman dnevni red. Po važnosti se svakako izdvajaju nekoliko odluka opštinskog veća. Svakako je najznačajnije usvajanje završnog računa budžeta opštine Trstenik za 2018. godinu. Imali smo internu reviziju koja je pregledala naš završni račun, dala pozitivno mišljenje, što je, da kažemo, drugu godinu za redom jedna novina, gde su i revizori utvrdili da je opština poslovala u skladu sa zakonom, u skladu sa svim propisima, da je izvršenje bilo dobro. I eto, na osnovu njega možemo zaključiti da je i u ovoj godini nastavljeno izvršenje budžeta kako treba, pa se javilo i višak prihoda u odnosu na planirane, što automatski znači da su se stvorili uslovi i za rebalans budžeta za 2019. godinu. Znači, imamo ponovo suficit drugu godinu za redom, to je znak oporavka privrede, znak da se domaćinski odnosi prema opštinskoj imovini i mogućnosti da se u toku ove godine urade još neke stvari van onih planiranih koje smo imali na početku u budžetu. Pre svega je eto bitno da taj višak sredstava utrošimo za opremanje industrijske zone, stvaranje još boljih uslova za razvoj privrede, novi investitore koji treba da dođu u opštinu Trstenik. Ujedno možemo da kažemo da je odobren naš projekat za opremanje industrijske zone, gde Republika, odnosno Ministarstvo privrede, finansira oko 70%, mi sa 30% učestvujemo, ukupan projekat je oko 40 miliona dinara, a mi smo ovim rebalansom predvideli naše učešće od oko 16 miliona dinara. Takođe i određena sredstva su dodata za nove puteve u opštini Trstenik, naše lokalne puteve, takođe za nastavak projekta vodosnabdevanja u našoj opštini, završetak Visećeg mosta, sve one, da kažem, prioritete koje smo smatrali da je u ovom trenutku najneophodnije investirati. To će se videti tokom godine kako već ide realizacija, a mi se nadamo da će naši građani od toga najviše koristi i imati. Jedna od tačaka takođe je bilo nastavak realizacije projekta rekonstrukcije zelene pijace. Došli smo do tačke kada smo jedan deo naše imovine, odnosno ugovornih lokala, prodali na licitacijama, ostaje još jedan deo koji sada ponovo treba da se raspiše da bi stekli uslove za nastavak određenog projekta, jer u toku leta planiramo da i robnu pijacu ili kako je zovemo buvlju pijacu uredimo po projektu, da izgleda mnogo modernije, savremenije, tako da se nastavlja taj projekat i po već predviđenoj dinamici mi imamo u planu da do kraja godine znatno poboljšamo i uslove i izgled naše zelene pijace u Trsteniku. Sve ove odluke naći će se na narednoj sednici Skupštine opštine koja je planirana da se održi 31. maja.